Univerzitetski klinički centar Tuzla zapošljava oko 2400 radnika. Mnogi su premoreni, ne toliko zbog brojnosti pacijenata, koliko zbog zahtjevnijih uslova rada i protokola uvedenih zbog koronavirusa. Neki uslijed zaraze odlaze na bolovanja ili izolaciju, a ipak uspijevaju odgovoriti zadacima. Kada je u pitanju medicinski kadar na području Tuzlanskog kantona, u onom periodu kada nismo znali šta nas čeka u martu i aprilu mjesecu ove godine, mi smo tražili izvještaje iz službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona sa informacijama koji je to broj nezaposlenih zdravstvenih radnika svih profila, da znamo s čime računamo. Međutim, tada se te slutnje u tom smislu nisu obistinile i ne očekujemo da će i sada biti tu toliki problem. Trenutno situacija je takva na kantonu, generalno pa evo i na UKC-u i svim ostalim zdravstvenim ustanovama, da činjenica jeste, ispadaju iz stroja zdravstveni radnici, međutim još uvijek nismo došli do te, ni blizu te situacije da nam je problematično da ne možemo organizovati posao u tom smislu. Na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona trenutno se nalazi 149 registrovanih ljekara. Ako analiziramo naše zahtjeve za posredovanje u posljednjem periodu, odnosno u ovom periodu pandemije, nismo primijetili povećanu tražnju za ljekarima. Iz Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla kažu da nema potrebe za angažmanom penzionisanih doktora, iako su se neki od njih stavili na raspolaganje. To bi bilo nezgodno jer 70-godišnjaci predstavljaju rizičnu grupu, a nejasno je i kakav bi ugovor mogli potpisati, rekao je direktor Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla Vahid Jusufović. Ukoliko dođe do toga, naravno da ćemo onda pribjeći načinu zapošljavanja, ako ništa drugo ono po zakonu što je predviđeno do 120 dana. Naravno da svaka zdravstvena ustanova ima pravo to zakonsko rješenje da iskoristi za ono radno mjesto gdje im nedostaje u tom trenutku potreban kadar. Od oko 2400 radnika Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla ugovore na 120 dana ima oko 60 doktora.